Žene iz Gračanice koriste svaku priliku da ohrabre i pomognu drugim ženama koje su oboljele od malignih oboljenja. Vrše redovnu edukaciju o važnosti redovnih kontrola zdravlja i kako se na najbolji način mogu prevenirati maligna oboljenja. Pored toga, vrlo su aktivne u podršci svakom takvom događaju širom BiH. U centru Gračanice Udruženje žena oboljelih od tumora dojke i drugih malignih oboljenja Moja istina vršilo je registraciju građana za najveći društveno odgovorni događaj u BiH, trku šetnju za ozdravljenje. Danas su se članice našeg udruženja okupile kako bi se pridružili ostalim gradovima Bosni i Hercegovini za registraciju timova u svrhu trke, odnosno šetnje za ozdravljenje koja se odvija 29.9. u Sarajevu. To je evropski događaj koji se inače obilježava u više od 150 gradova, a Bosna i Hercegovina spada u 5 najboljih održanih manifestacija u prethodnom periodu. Svi sugrađani naši mogu nam se pridružiti kako bi se podržali ovu akciju sa donacijom od 15 maraka i time se registruju tim Moja istina. Na taj način povećavamo broj članova u našem timu i omogućavamo u narednom periodu da dovedemo ponovo mobilni mamograf kao što smo i prethodne 3 godine. Punu podršku svim aktivnostima vezanim za očuvanje zdravlja pružaju brojne žene Gračanice. Evo, danas smo ovdje da podržimo žene oboljele od karcinoma dojke i ostalih karcinoma ženskih bolesti i svih drugih karcinoma, naravno. Imam u porodici majku oboljelu od karcinoma i od početka te njene borbe sam uz nju i smatram da svakoj ženi oboljelo i svakom čovjeku oboljelo, prije svega ženi, je potrebna velika podrška porodice i velika podrška svih sugrađana. Mislim da je ovo udruženje velika stvar za ovaj grad i čestitam im na osnivanju ovog udruženja, na svim aktivnostima koje provode tokom cijele godine. Sasvim sigurno da će i ova aktivnost Udruženja žena Moja istina, kao i sve dosadašnje, pomoći brojnim ženama da im se priključe i na taj način pomognu i sebi i drugima.